Od juna prošle godine vakcina protiv humanog papiloma virusa je dostupna u domovima zdravlja u Srbiji, potpuno besplatno. A cilj ove kampanje je da se stanovništvo Srbije informiše o važnosti vakcinacije i njenoj primjeni. Kako je istakla Gordana Plemić iz Udruženja Roditelj, veoma je važno podizanje svesti roditelja o ovoj temi. Mi dosta radimo sa roditeljima, sa trudnicama, porodiljama, reproduktivno zdravlje nam je jako važno, tako da se i rodila ideja da u stvari budemo jedan deo, jedan kanal pružanja informacija između roditelja i stručnjaka koji se bave ovom temom. Smatramo da je to važno, posebno nekako roditelji da na više načina imaju mogućnost da dobiju odgovor na pitanja koje su im važna kada je u principu obolevanje od ovih bolesti u pitanju, a sa druge strane posebno kada je vakcinacija u pitanju. I to je nekako kod roditelja izazvalo na kraju jednu dobru priču, jednu dobru sliku, jer im je važno da dobiju odgovore u stvari na pitanja koje ih muče i da im informacija bude dostupna. Da li su to neke radionice, da li je to na društvenim mrežama, putem sajtova, putem ovakvih konferencija koje organizujemo, u stvari da im je taj odgovor dostupan. Što se tiče HPV vakcine od juna prošle godine, ona je obezbeđena na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja za dečake i za devojčice uzrasta od 9 do 19 godina pre prvog seksualnog kontakta i ona i predstavlja najbolji vid prevencije raka grlića materice i naravno i drugih malignih oboljenja. Vakcina koja je obezbeđena na teret fonda je devetovalentna vakcina. Kao što znamo, HPV virus ima preko 100 različitih tipova. Poznato je da negde 13 tih tipova izazivaju maligna oboljenja, a ova devetovalentna vakcina sadrži tih 9 tipova humanog papiloma virusa i to su oni tipovi koji i najčešće izazivaju maligna oboljenja i ovo predstavlja vakcinu koja je zlatni standard i u svim drugim državama za vakcinaciju. U toku kampanje cilj im je da obilaze gradove kako bi preneli sve informacije u vezi sa vakcinacijom. A prema podacima Instituta Batut, do sada je vakcinisano više od 17.000 dece prvom dozom vakcine. Do sada je dato 28.209 doza, devetovalentne najbolje dostupne vakcine, HPV vakcine, koje štiti protiv 9 sojeva virusa. Prvom dozom je vakcinisano, odnosno dato je kod 17.659 dece. Podjednako su dobili vakcinu i mlađi od 15 godina i stariji od 15 godina. Vakcinisani su i dečaci, 3.453 dečaka isto primilo HPV vakcinu, tako da se mi zajedno s ovom inicijativom smo se svrstali među 140 zemalja sveta koje, o kome ovaj program živi i gde HPV vakcina se daje deci, tako da već 15 godina, tako da kaskamo, ali imamo iskustvo drugih zemalja upravo u iskustvo vezano za HPV imunizaciju. U pitanju je jedna od najbezbednijih i najefikasnijih vakcina koju je i Svetska zdravstvena organizacija svrstala u red najbezbednijih, istakla je doktorka Boričić. Upotrebljava se u svetu od 2006. godine i do sada je dato 500 miliona doza bez neželjenih efekata. U ovom momentu mi smo dali 487 doza protiv HPV virusa. U zadnjih nekoliko nedelja beležimo porast vakcinisane dece, to je pre svega zahvaljujući prosveti, jer ona sa svog aspekta radi i edukacije sa roditeljima. Dato je prvih doza oko 280. Svakako ovo je samo početak. Onog momenta kada vakcina bude obavezna, u ovom momentu je samo preporučena. Mi smo uvereni u uspeh vakcinacije jer ovo je vakcina koja će spasiti živote mladih devojaka, mladih žena protiv karcinoma grlića materice, jer vidimo da nam sve više mlada deca i mlade žene oboljevaju i umiru od ove ozbiljne bolesti. HPV vakcinu može da primi svako dete čiji su roditelji naravno zainteresovani, uz saglasnost roditelja, potpisuje se ta saglasnost kod izabranog pedijatra i ukoliko pedijatar na osnovu pregleda proceni da je dete zdravo, vakcina se obavlja. Znači svakodnevno se vrši vakcinacija, odnosno imunizacija, gotovo da nema nikakvih kontraindikacija za njeno davanje, nus pojave, odnosno neželjenih dejstava sa ovoliko doza koliko smo dali, nepunih 500 nismo imali i ja bih ovim putem pozvala roditelje da se zaista kao i do sada odazovu svom pedijatru i da nam veruju kao što su i do sada.
Kroz ovu kampanju uputili su poziv školama da organizuju i predavanja i edukacije kako bi decu, a tako i roditelje, upoznali sa prednostima ove vakcine. U saradnji sa Kraljevačkim domom zdravlja i sa odeljenjem za prevenciju bolesti dece školskog uzrasta radit ćemo nekoliko aktivnosti ćemo sprovoditi kroz osnovne i srednje škole, a cilj je da što više upoznamo roditelje i same učenike. Sprovodit ćemo predavanja u saradnji sa lekarima i sprovodit ćemo onako kako razredne starešine dobiju svoja zaduženja. S obzirom na to da je poznato da su muškarci prenosioci HPV infekcije, a da su žene te koje oboljevaju, cilj kampanje je da povećaju ne samo obim vakcinacije ukupno kod dece, već da se značajno radi na povećanju broja dečaka koji treba da se vakcinišu. Sve informacije i roditelji i deca, ali i zaposleni u zdravstvu i obrazovanju mogu dobiti i preko sajta hpvinfo.rs.